Iako grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra, javno-komunalno preduzeće Gradska toplana već počinje pripreme kako bi radijatori bili dovoljno i svuda topli, a korisnici zadovoljni tokom grejne sezone. PR menadžer ovog preduzeća, Melanija Lojpur, bliže je objasnila razloge i proceduru planiranih radova. JKP Gradska toplana ove godine nešto ranije počinje sa punjenjem sistema sekundarnih instalacija grejanja. Počeli smo danas sa zapunjavanjem. Molimo naše korisnike na sistemu daljinskog grejanja da ukoliko su započeli određene radove na sekundarnoj instalaciji, da te iste radove prijave na dispečerski broj 3150160 kako bismo dakle izbjegli neke neželjene štete, curenja, poplave i tome slično. Razlog ranijeg zapunjavanja ove godine je taj što hoćemo da spremno dočekamo predstojeću grejnu sezonu 2016-2017. To je dakle jedan od razloga, a drugi razlog je da smanjimo intenzitet prijave kvarova na sekundarnoj instalaciji grejanja, s obzirom da instalacija u periodu između grejnih sezona bude ispražnjena. Tako da su to razlozi ranijeg zapunjavanja ove godine. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra, a traje do 15. aprila, ali uvek može započeti ranije ili trajati duže u zavisnosti od vremenskih uslova. Dužina trajanja grejne sezone zavisi od zabeleženih temperatura, te ukoliko je Hidrometeorološki zavod 3 dana uzastopno zabeležio temperaturu koja je u 21 čas 12 stepeni ili niža, grejna sezona može započeti ranije, ali ne pre 1. oktobra. Međutim, ukoliko je 3 dana uzastopno na kraju grejne sezone, u 21 čas izmerena temperatura koja je niža od 12 stepeni, grejna sezona može trajati duže, ali ne duže od 1. maja. Grejni dan u grejnoj sezoni obično traje od 5 do 21 čas, a pri niskim spoljnim temperaturama u slučajevima posebnih tehničkih rešenja može se produžiti grejni dan ili vršiti neprekidna isporuka toplotne energije. Javno-komunalno preduzeće Gradska toplana Zrenjanin nalazi se u Pančevačkoj ulici 55, a korisnici se za sva pitanja mogu javiti na besplatan broj telefona 0800 333 004.